Preminuo Miodrag Kostić, osnivač i predstavnik MK Grupe. Miodrag Kostić je tokom svojih 4 decenije duge karijere izgradio jedan od najvećih poslovnih sistema u regionu, čije poslovanje prelazi granice Srbije. Ovaj uspeh omogućio mu je da stekne međunarodni status jednog od najuticajnijih lidera i najuspješnijih preduzetnika u jugoistočnoj Evropi, kako je istaknuto iz MK Grupe. Kostić je postigao značajne rezultate i ostvario pionirske poduhvate u sektorima agrara, turizma, energetike i bankarstva, pozicionirajući svoje kompanije kao lidere u tim industrijama. Uz to, širenje poslovnog carstva pratilo je i njegovo angažovanje u društveno odgovornim projektima. A vrhunac njegovog filantropskog rada predstavlja zadužbina Miodraga Kostića, kroz koju je srpskom narodu darovao Palatu nauke, što je najveći pojedinačni doprinos dobrotvornoj aktivnosti u ovom regionu u posljednjem veku. Pre 5 godina povukao se sa upravljačkih funkcija u MK Grupi, prepuštajući strateško vođenje kompanije svom sinu, Aleksandru Kostiću, koji je postao potpredsjednik MK Grupe i predsjednik upravnog odbora AIK banke. Izvršno upravljanje prešlo je u ruke profesionalnog menadžmenta, rukovodstvo zajedno sa zaposlenima nastavići da prati viziju stalnog rasta i razvoja koju je postavio Miodrag Kostić. Prenosi danas.rs